Do jučer su bili mirno zagrebačko nasilje, od jutro su spremni na prosvjede. Stanari Bukovačke ulice ne žele VIP-ovu baznu stanicu u blizini svojih kuća. Ako smo mi izravno u blizini, na manje od 10 metara, mi smo direktno smo fizički ugroženi. Sve se dogodilo preko noći. Rečeno nam je da se gore grade solarne ploče, na kraju je osvanuo repetitor, jučer je bio veliki kamion pa smo shvatili o čemu se radi. Prosvjednicima se pridružila i vlasnica obližnje poliklinike. Mi smo upravo ti, naša struka koja se bavi prevencijom, dakle jedan od itekako dokazanih uzročnika karcinoma je svakako zračenje. U VIP-u tvrde da su ishodili sve potrebne dozvole. Kontinuirano provodimo mjerenja o utjecaju mreže na zdravlje i okoliš, koja su potvrdila da su sve izmjerene vrijednosti daleko ispod zakonski zadanih. No udruzi za zaštitu od elektromagnetskog zračenja upozoravaju, zakon je manjkav, a Hrvatska jedna od zemalja gdje se dozvole za postavljanje baznih stanica najlakše ishode. Hrvatska je jedna od dvije ili tri zemlje gdje je to 2 mjeseca. U većini zemalja je to godina ili u nekima čak i dulje. Teleoperateri kažu prešućuju i nova istraživanja o elektromagnetskom zračenju. Još uvijek Svjetska zdravstvena organizacija nema službeni stav da bi to trebalo zabraniti. Ali 2012. je promijenila stav iz nije dokazana štetnost u ovaj zračenje je moguće kancerogeno. Ovom prilikom željeli bismo apelirati na medije i građane da ne šire paniku, posebice šireći neprovjerene informacije. Bazne stanice smiju se postavljati i u gusto naseljenim mjestima. VIP na svojim web stranicama navodi da posebnu pažnju posvećuje okolišu. Jedan od kriterija za odabir lokacije baznih stanica jest da na određenom području ne rastu ugrožene biljne i životinjske vrste. Gdje raste i živi ljudska vrsta, ondje može, reći će stanari zagrebačkih vrbana, koji su također nedavno prosvjedovali. Antene su bile ponuđene gotovo svim zgradama u naselju, svi smo to odbili jer ih ne želimo u naselju, dok nije došao trgovački centar koji se s njima dogovorio. I tako ispada da je sve po zakonu. Nitko u svojoj blizini ne želi odašiljače teleoperatera, ali za sad mogu samo prosvjedovati. Poštovani gledatelji, dobra večer. Niste pogriješili program, ovo nije dnevnik, ovo je Treći element. U večerašnjoj emisiji govorimo o zračenju mobitela i baznih stanica. Saša, ljudi bi rekli svako zračenje je zračenje. Je li to doista tako? Upravo tako, kako bi drugačije moglo biti. Međutim, priča je nešto zanimljivija. 1905. godine Albert Einstein je objavio svojih 5 fenomenalnih radova. Među njima je bio i onaj o teoriji relativnosti, E jednako mc kvadrat. Međutim, mnogi fizičari bi rekli za to je zaslužio i Nobelovu nagradu. A Nobelovu nagradu je dobio za jedno potpuno drugo objašnjenje jednog neobičnog fenomena koje je nama važno za našu večerašnju emisiju. Ljudi su primijetili da ako neki metal obasjamo plavom svjetlošću, iz njega iskaču elektroni. No ako taj isti metal obasjamo crvenom svjetlošću, elektrona nema. Elektromagnetsko zračenje crvene svjetlosti je zapravo titranje električnih i magnetskih polja. I nekako se očekivalo dobro, ako pojačamo nekako to zračenje, obasjamo jače taj metal, on će nekako napumpat ćemo tu energiju da elektroni počnu iskakivati. Pojačali su intenzitet svjetla, međutim ništa se nije događalo. I to je bila prava misterija. Albert Einstein je te 1905. godine predložio jedno prilično kontroverzno rješenje. Rekao je da elektromagnetsko zračenje, kad međudjeluje sa materijom, recimo ovim metalom, neće međudjelovati kao ta pumpa koja pumpa nekakvu energiju, nego svu energiju mora donijeti sa sobom u nekakvoj čestici, kao biljarska kugla kad donese energiju, i tu česticu danas nazivamo foton. Dakle, čestica plave svjetlosti ima dovoljnu energiju da izbaci elektrone, a čestica crvene svjetlosti nema. Nikakvog učinka nema, kao da gađamo ping-pong lopticama tenk. Ta energija je povezana sa ovom frekvencijom, koliko se brzo te električno-magnetska polja izmjenjuju, pa recimo kod gama zraka ta energija je ogromna. Može biti tolika da recimo razbije cijelu atomsku jezgru. Infracrveno zračenje, s druge strane, nema toliku energiju. Ona može titrati recimo naše atome u molekulama i tako ih zagrijavati. Međutim, nikako ne može razbiti jezgru. Ono što je zanimljivo recimo za mikrovalove o kojima ćemo danas i dosta govoriti je da oni ne mogu čak niti zatitrati te atome u našim molekulama, nego ih mogu zavrtjeti. To je otprilike kao ja kad kotač od bicikla ne mogu ga stisnuti, ali mogu ga zavrtjeti.
Na taj način dodajemo energiju toj molekulama vode, voda se zagrijava i možemo skuhati čaj ili ispeći kokice u mikrovalnoj pečnici. Intenzitet je, koji smo spominjali na početku, zapravo isto vrlo zanimljiva i bitna stvar. Sigurno si bio nekad na logorovanju, pa si uz logorsku vatru primijetio da je vrlo ugodno i toplo, recimo na metar udaljenosti, međutim već na 2 metra je puno, puno hladnije. Ta toplina koju osjećamo je također zračenje, infracrveno zračenje, i recimo najbolje je to opisati ovako nekako. Ako bi stavili neku loptu oko logorske vatre na recimo metar udaljenosti, iz te vatre bi iskakivali fotoni, recimo za ovu priču 10 fotona u nekom vremenu. I oni udaraju tu loptu na udaljenosti 1 metar. Na udaljenosti 2 metra ta lopta će povećati svoju površinu 4 puta. Jer površina lopte raste sa kvadratom udaljenosti, odnosno njenog polumjera. Međutim, broj fotona koji je iskočio van je isti, kao i na početku, i tako mi primjećujemo da zapravo broj tih fotona je vezan s intenzitetom, intenzitet pada sa kvadratom udaljenosti. Dakle, kao što si spomenuo na početku, svako zračenje doista je zračenje, međutim njihov učinak je izuzetno različit. Hvala Saša na ovom objašnjenju fizikalnih svojstava elektromagnetskog zračenja. U večerašnjoj emisiji govorimo o njihovim mehaničkim svojstvima i biološkom učinku. S nama su večeras primarius Jelena Macan s Instituta za medicinska istraživanja i medicinu rada. Dobro večer, dobrodošli. I profesor Davor Bonefačić sa Zavoda za radiokomunikacije, Fakulteta elektrotehnike i računarstva u Zagrebu. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Profesore Bonefačiću, ove bazne stanice koje smo vidjeli u uvodnom prilogu, što one zrače? Pa, bazne stanice emitiraju elektromagnetski val. I mi to u tehnici zovemo obično elektromagnetske valove u radiofrekvencijskom dijelu spektra. A, dakle, elektromagnetski val koji je u frekvencijama, dakle, iznad 1 GHz, obično nazivamo mikrovalovima. Mikrovalovi, obično ljudi misle, to je duljina otprilike mikrometra, ali to nije baš tako. Ne, to nije tako, međutim, naziv dolazi iz povijesnih razloga. Naime, postepeno je tehnika osvajala se više i više frekvencije i dakle u trenutku kada su se sadašnji tako nazvani mikrovalovi, dakle frekvencije iznad 1 GHz počeli koristiti, to su bile vrlo, vrlo male valne duljine i jednostavno su ih ljudi tada nazvali mikrovalovima i zbog inercije mi ih i danas zovemo mikrovalovima. Zanimljivo. Što je sa mobitelima, u kojem oni frekventnom području zrače i je li to isto kao i bazne stanice po snazi i po frekvenciji? Dakle, imamo nekoliko generacija mobilnih komunikacija koje su danas u uporabi. Dakle, prva generacija je naravno analogna, ona je više ne radi, dakle nije ne koristi se u Hrvatskoj. Druga generacija, treća generacija i četvrta su u nekakvom suživotu i one zaprimaju područje frekvencijsko, dakle od nekakvih 800-900 MHz. Zatim područje 1800-1900 i područje oko 2000, dakle 2 GHz, 2,1 do 2,2 GHz otprilike. Koja je to snaga, recimo, je li mobitel jači ili slabiji od bazne stanice? Bazne stanice, opet razlikujemo veličinu ćelije koju bazna stanica mora pokriti. Ako gledamo nekakve makročelije, to su dakle snage od nekakvih 100 vata pa do najviše 1 kW. Dakle, to je apsolutni maksimum koji je dopušten zakonom. Kod mikro i pikočelija, dakle, snage mogu biti reda veličine 10 vata, ponekad čak i manje. Dok mobilni uređaj, dakle, mobiteli, popularno kako ih zovemo, imaju najveću zračenu snagu od 2 vata. Međutim, to je vršna snaga koja se dakle koristi samo u ekstremnim slučajevima, to znači kada je domet, dakle, odnosno treba premostiti udaljenost do bazne postaje koja je relativno velika. Dakle, mobitel optimira zračenu snagu i većinu vremena ne zrači sa 2 vata. Primarius Macan, koji je biološki učinak ovih valova, znači od baznih stanica i mobitela? Pa zapravo biološki učinci ove vrste elektromagnetskih valova su nam dobro poznati i zapravo su nekako proizlaze iz onoga zbog čega njih i primjenjujemo u nekim prilikama, a to je taj efekt zagrijavanja. Prema tome, ako je ljudsko tkivo ili organizam izložen dovoljnom intenzitetu, odnosno dovoljnoj snazi zračenja ove vrste, doći će do zagrijavanja tkiva.
Ako je naravno ta izloženost dovoljna, može doći do pretjeranog zagrijavanja tkiva, pa onda govorimo o toplinskom stresu ako se radi o cijelom organizmu, ili govorimo o lokalnim opekotinama kože, eventualno oka. Isto tako poznato je da se može razviti očna mrena, ukoliko su intenziteti dovoljni. A naravno događaju se i poremećaji u reproduktivnim organima, znači različiti poremećaji plodnosti i isto tako i poremećaji u razvoju ploda, u trudnoći. No, dobra stvar je znači što su ti efekti apsolutno povezani sa dozom. Mi moramo biti izloženi odgovarajućoj dozi da bi do takvih efekata moglo doći na ljudskom organizmu i zbog toga, poznavajući dozu pri kojoj sigurno neće doći do takvog zagrijavanja, mi možemo zapravo te efekte potpuno anulirati, odnosno dobro kontrolirati. Koliko su te doze veće od onih doza koje bi recimo dobili nakon 15 minuta razgovaranja na mobitelu? Pa ja sad to točno ne mogu reći, ja nisam fizičar, ali točno se zna znači doza koja je sigurna što se tiče nekakvih štetnih zdravstvenih učinaka u ovom smislu zagrijavanja. Naravno sad se postavlja pitanje da li ove niži intenziteti zračenja mogu dovesti do nekakvih drugih bioloških ili zdravstvenih učinaka i o tome se naravno jako puno priča, jako puno se izdražuje u znanstvenoj javnosti, međutim do danas još nemamo nekakvih konzistentnih informacija o tome. Zadržimo se malo na trudnicama. Spomenuli ste da velika doza mikrovalnog zračenja može naštetiti djetetu, nerođenom. Javilo nam se nekoliko gledatelja s upitom smiju li trudnice biti u blizini mikrovalne pećnice koja radi? Odnosno, da li mikrovalno zračenje iz mikrovalne pećnice može izaći van i naštetiti trudnici? Pa sad, koliko je meni poznato, to je opet sad više tehnička stvar, ja mislim, ali ako su mikrovalne pećnice ispravne u smislu nekakvih standarda tehničkih koje moraju zadovoljavati, onda one ne smiju nikakvo zračenje propuštati izvan. Možda isto pitanje za vas. Pa ovako, dakle, mikrovalna pećnica, dakle, onaj prostor dakle, u kojem se emitiraju dakle, mikrovalovi, je u stvari Faradejev kavez. To znači prostor u kojem će dakle u kojem bi trebalo elektromagnetski val, dakle koji je unutra emitiran i ostao, dakle ne bi smio izlaziti van. Čak i ona mrežica dakle koju obično imamo na vratima, dakle da vidimo što je što je u pećnici, dakle u kakvom je stanju, dakle hrana koju smo unutra stavili, mora imati dakle otvore koji su mnogo manji od valne duljine mikrovalova, dakle koji se koriste u pećnici, to su frekvencije 2,4-2,5 GHz, dakle ako je veličina tih rupica dovoljno mala, elektromagnetski val neće izlaziti izvan pećnice. Naravno, bitno je kako je napravljena brtva na vratima, dakle morate imati elektromagnetsku brtvu koja može biti ili od nekakve perne bronce napravljena ili od vodljive gume koja bi morala dakle, spriječiti elektromagnetski val da izlazi na tim spojevima. I ako su naravno, ako ste zabrinuti, dakle da li vaša pećnica dobro radi ili ne, stvar je naravno, dakle koliko uređaj dugo već koristite. Dakle, ako uređaj star, naravno oštetit će se i ta brtva, guma više neće biti dovoljno elastična, dakle jednostavno sa starenjem i naravno sa cijenom uređaja. To znači ako uzmete nekakvu renomiranu firmu, onda je puno vjerojatnije da će biti napravljeno u skladu sa standardima i da će dulje trajati i da ćete dulje biti zaštićeni. Možemo napraviti jedan vrlo zanimljiv eksperiment, to znači ne morate zvati servisera da provjeri vašu mikrovalnu pećnicu. Možete staviti svoj mobitel u pećnicu, naravno nećete je upaliti, i nazovete mobitel. Ako mobitel ne zvoni, znači da pećnica je dobro zabrtvljena, prema tome ne izlazi ovaj elektromagnetski val van, dakle neće vas zagrijavati. Međutim, ako mobitel zazvoni, to znači da nešto nije u redu sa brtvom. Dakle, onda u tom slučaju bolje nemojte stajati ispred mikrovalne pećnice, ne morate odmah baciti, ali bolje nemojte stajati ispred nje. Izvrsno. Još jedno od pitanja koje smo dobili od naših gledatelja je o ovim bežičnim telefonima koje imamo u kući. Je li njihov signal, njihova snaga veća ili manja od mobitela? Pretpostavljam da se pitanje odnosi na digitalne ove telefone, dakle DECT. On radi isto u području blizu, dakle 2 GHz i maksimalna zračena snaga za takve uređaje je ograničena na 250 mW u Europi i prema tome i u Hrvatskoj. To znači puno manje nego... Puno manje, tako je. 8 puta manje nego što je zračenje mobitela. Jer naravno oni moraju premostiti manju udaljenost. Dakle, domet je predviđen dakle, da pokrijete nekakvih 10 do 30 metara, dakle ne više od toga. Nekog stana ili malo da. Više. Što se tiče dopuštenih granica
elektromagnetskog zračenja koje smiju proizvoditi bazne stanice mobiteli. Zakonodavstvo Europske unije, pa tako i Hrvatske, striktno propisuje razine. Kako se određuju ti brojevi? Pa evo, ti brojevi se određuju upravo na temelju poznatih termičkih efekata, toplinskih efekata elektromagnetskog zračenja ove vrste. S time da postoje dva ograničenja. Znači, postoje jedno ograničenje koje se odnosi na najviše dozvoljene intenzitete zračenja za opću populaciju, koja uključuje naravno i osjetljive skupine populacije, djecu, trudnice i tako, starije osobe. Druga ograničenja odnose se na radnike, znači na osobe koje su u svojem radnom okolišu izložene ovoj vrsti elektromagnetskih zračenja. Znači, mi poznajemo snagu zračenja koje je granično i ispod kojeg se, znači, nikada nisu dokazali ovi efekti, termički efekti na ljudima. Granične vrijednosti izloženosti zakonske su za radnike 10 puta niže od te vrijednosti, znači uzet je faktor sigurnosti 10, a za opću populaciju 50. Znači, opća populacija ne smije biti izložena većoj granici od one koja je 50 puta manja od poznate, koja ne uzrokuje nikakve efekte. Prema tome, te zakonske odredbe bi trebale nas dobro štititi od ovih poznatih termičkih efekata elektromagnetskih zračenja. Naravno, uz uvjet da su da se primjenjuju ti aparati koji se koriste ispravno, tako što smo čuli. Tako je, jasno. Da, jasno. Bili smo na feru kod profesora Bonifačića da vidimo kako se mjeri zračenje mobitela. Mobilni telefoni postali su dio naše svakodnevice i danas je vrlo teško zamisliti život bez njih. Broj korisnika neprestano raste, a s tim raste i svijest i zabrinutost o mogućem utjecaju na zdravlje. U Hrvatskoj je na snazi pravilnik o najvišim dopuštenim snagama zračenja radijskih postaja u gradovima i naseljima gradskog obilježja. A jesu li zadovoljene zakonske odredbe o maksimalno dopuštenim razinama elektromagnetskog polja, provjerava se posebnim uređajima. Mi polja u stvari mjerimo vrlo osjetljivim prijemnicima. Jedan imamo ovdje na stolu, to je analizator spektra i on nam u stvari služi da možemo prikazati, dakle, razdiobu snage ili razine električnog polja, dakle, veličine su u međusobnom zavisnosti, dakle, iz jedne možemo izračunati drugu, u ovisnosti o frekvenciji. Ovdje ćemo, dakle, pokazati jedan tipičan primjer, dakle, za mobilnu mrežu GSM, dakle, na 900 MHz. Dakle, kako se razlikuju, dakle, razine baznih postaja i razine, dakle, mobilnog telefona, dakle, razlikujemo silaznu vezu od bazne postaje, dakle, prema mobilnom uređaju i od mobilnog uređaja prema baznoj postaji je uzlazna veza. Ono što možete vidjeti ovdje na ekranu, dakle, ove razine koje se nalaze na desnoj strani, dakle, ovi šiljci, to su nam signali baznih postaja koja se nalaze u okruženju lokacije na kojoj trenutačno snimamo. Signali su naravno različitih razina, a dakle, ovaj dio koji je trenutačno bez signala, dakle, ovaj dio koji se nalazi sa lijeve strane, to je takozvano područje frekvencija uzlazne veze. To znači ovdje će se javiti signal u trenutku, dakle, kada ja pokrenem poziv sa svojeg mobilnog telefona. Pa da bismo vam to pokazali, evo, ja ću sada ostvariti jedan telefonski poziv, pozivanje, i evo ga. Dakle, mi možemo vidjeti ovdje, dakle, to je signal uspostave poziva, dakle, signal koji emitira moj mobilni uređaj. Možemo vidjeti, dakle, signal se mijenja, dakle, pri uspostavljanju veze. Međutim, ono što još moramo reći, dakle, jedna fizikalna činjenica, dakle, oko same zabrinutosti za izloženost elektromagnetskim poljima, dakle, gustoća snage opada sa kvadratom udaljenosti od izvora. Dakle, signal bazne postaje koja možda ima veću izlaznu snagu, koja će imati usmjerenu antenu, ali koja je dalje od nas, će, kao što smo vidjeli ovdje na mjernom uređaju, dakle, biti uvijek za nekoliko redova veličine niži od signala našeg mobilnog uređaja koji ima maksimalnu izlaznu snagu 2 vata, međutim koji se nalazi kraj nas. Na Fakultetu elektrotehnike i računarstva pokazali su nam i rezultate nekih računalnih simulacija. Dakle, na ovoj slici vidimo jedan tipičan slučaj u urbanom području. Antenu bazne postaje postavljenu na krovu zgrade. Da bi se osiguralo
zadovoljavajuće pokrivanje, maksimum zračenja takve antene, dakle, nikad neće biti usmjeren u susjednu zgradu. Dakle, pogledamo ovdje u ovome primjeru, dakle, maksimum ide preko susjedne zgrade. Međutim, udaljenost, evo ga u ovom slučaju, 25 metara. Na samoj zgradi, dakle, ove razine polja koje ovdje vidite navedene, dakle, su... dakle, unutar zakonom dopuštenih vrijednosti. Dakle, ovih 16 volta po metru je, dakle, već zakonom dopuštena vrijednost za područje za koje je proračun rađen. U području, dakle, ispod same antene, dakle, područje na zemlji, dakle, gdje imamo, gdje je ostvarena pokrivanje preko sekundarnih latica, dakle, razine polja su bitno niže. Možemo pokazati još jednu sliku. Dakle, to je onaj domet o kojem smo malo prije razgovarali. Dakle, nekakvih 50 do 200 metara u urbanim uvjetima. Glavna latica je podešena uvijek, dakle, da pogađa zemlju, odnosno prostor u kojem se nalaze korisnici na dovoljno velikoj udaljenosti da se ostvari pokrivanje zadanog sektora, odnosno zadane ćelije. Međutim, na toj udaljenosti, dakle, rekli smo da snaga opada sa kvadratom udaljenosti. Prema tome, udaljenost u ovom slučaju, dakle, toliko smanji gustoću snage da je izloženost u ovom području na zemlji, dakle, unutar zakonom dopuštenih granica. Ovo tu područje, dakle, ispod same antene pokriveno je sekundarnim laticama, dakle, zračenja u kojima je snaga bitno manja. Ono što je notorna činjenica u cijeloj priči, dakle, ako ste ispod same antene, zračenje je vrlo malo, dakle, u ovome području ćete vrlo vjerojatno imati problema čak sa uspostavljanjem poziva, iako ste blizu bazne postaje. Profesore Bonifačiću, prije par tjedana imali smo emisiju o ionizirajućem zračenju. I tamo smo vidjeli da postoje dva načina na koje ionizirajuće zračenje može oštetiti našu DNK. Jedan je direktan način da jednostavno neka gama zraka pogodi DNK i slomi. Drugi je da pogodi molekulu vode koju onda disocira, razbije na vodik i OH skupinu i da oni onda naprave slobodne radikale i oštete našu DNK. Postoji li ikakav način da se takav nekakav scenarij dogodi sa mikrovalovima? Mikrovalovi nemaju dovoljnu energiju da bi tako nešto izazvali. Dakle, obično se uzima da je energija potrebna za ionizaciju atoma kisika ili vodika 12 elektron volti. Tu energiju će kvant zračenja imati na frekvenciji od otprilike 3000 teraherca, odnosno 3 milijuna gigaherca. Mobilne komunikacije rade u području ispod 3 GHz, dakle 1 do 2 GHz, prema tome snaga, odnosno energija kvanta zračenja je više od milijun puta manja da bi mogla izazvati kidanje kemijskih veza ili ionizaciju. Dakle, ako i nastaju nekakvi učinci u biološkom tkivu, dakle, to sigurno, dakle, kidanje kemijskih veza nije jedan od tih učinaka. Ono što treba napomenuti je, kad govorimo o ionizacijskom zračenju koje smo obradili u emisiji, postoji i neionizirajuće zračenje koje može izazvati efekte na čovjeka. Najpoznatiji primjer je ultraljubičasto zračenje za koje je svima poznato da uzrokuje maligna oboljenja kože. Tačno. Poznato je da, iako ne dolazi do bilo kakvih cijepanja veza, ultraljubičasto zračenje katalizira kemijsku reakciju koju se stvaraju takozvani pirimidinski dimeri. Susjedne baze u DNA se spajaju, destabiliziraju čitavu zavojnicu i zapravo dolazi do promjene u prijenosu genetske informacije. Možemo li biti mi sigurni 100% da i nešto slično se ne može dogoditi sa mikrovalnim zračenjem? A gledajte, 100% sigurnosti za sada nema u ovom području. Naše stanice funkcioniraju po principu interakcije električnih naboja sa staničnim strukturama, molekulama, ionima. Prema tome, naravno da je očekivano da bilo kakav naboj ili novi val koji dođe do te stanice će interferirati sa već postojećim funkcijama. I naravno na neki način ih možda i modulirati, odnosno izmijeniti. I u tom smislu se jako puno istraživanja radi. Na staničnim kulturama, na eksperimentalnim životinjama. Ono što za sad možemo reći je da zapravo nemamo nikakvih egzaktnih podataka da bi nekakvih značajnijih bioloških efekata bilo na toj razini. Efekti su pronađeni eksperimentima, ali za sada se čine premalog intenziteta da bi zapravo ireverzibilno naškodili stanici.
Ja sam kemičar, pa meni bliži sustav u epruveti. Dakle, mi ultraljubičasto zračenje možemo uistinu iskoristiti da bi dobili neku kemijsku reakciju. Možemo iskoristiti mikrovalno zračenje, no treba reći da zapravo mi koristimo termičke efekte i gibanje molekula, ovo što je Saša lijepo, da se one bolje zarotiraju, međusobno se lakše sljube i reakcije ide brže u mikrovalnoj pećnici nego recimo na plameniku. Ali za sada u epruveti ne znamo da možemo izazvati stvaranje nove kemijske veze. Za sada nema takvih naznaka. Mene neobično kod takvih pokusa, jer obično kad mi nađemo nekakav mali učinak u nekom pokusu, ono što možemo napraviti tamo je recimo u ovom slučaju pojačati intenzitet, snagu tog zračenja i onda bi bilo zaočekivati da taj učinak bude veći. Je li to točno i u takvim pokusima? Ja osobno se ne bavim takvim pokusima, znači ne mogu vam egzaktno reći, ali u svakom slučaju pokusi se moraju raditi na intenzitetima kojima je populacija sada izložena. Nema razloga da radimo bilo kakve eksperimente na razinama koje znamo da će izazvati termičke efekte, kojima ne smijemo biti izloženi. Da, jasno, onda je to prvo. Profesore Bonifačiću, iako zapravo pitanje za oboje, Svjetska zdravstvena organizacija je prije godinu dvije dala nekakav naputak, promijenila je klasu ovog zračenja mobitela u nešto što je možda kancerogeno. Jesam li se točno izrazio i što uopće to znači? Da, u stvari Svjetska zdravstvena organizacija razmatra dakle, taj zaključak, dakle, tu preporuku je dala Međunarodna agencija dakle, za istraživanje raka. I klasificirala je elektromagnetsko zračenje, dakle, mikrovalno zračenje dakle, u području pokretnih komunikacija, u skupinu 2B. Dakle, skupina 2B u stvari govori da nema dovoljnih dokaza dakle, da mikrovalno zračenje izaziva rak, ali nema niti jednoznačnih dokaza da ne izaziva rak. Dakle, istraživanja se još uvijek nastavljaju. I, dakle, i sama ova agencija dakle, za istraživanje raka i Svjetska zdravstvena organizacija redovito obnavljaju dakle, svoje preporuke i svoje klasifikacije. Prema tome, u trenutku dakle, kad se donese, odnosno kada se naprave dovoljan broj studija u kontroliranim uvjetima i kada se potvrdi ili jedna pretpostavka ili druga, klasifikacija može biti podignuta ili može biti spuštena. Ili može ostati naravno na ovoj rezini koja je za sada određena. Možda da pojasnimo našim gledateljima kako izgleda ta klasifikacija, ovo je 2B, što je 1, koji se još tvari 2B. Da, 1 je znači nešto što je sigurno kancerogeno za ljude. Znači nekakva noksa, bilo fizikalna, bilo kemijska, koja će sigurno izazvati nastanak nekakvog malignog procesa u ljudi. Recimo, spomenuto ultravioletno zračenje se nalazi u toj grupi 1, jel, karcinogena. Grupa 2 je razdijeljena u dvije skupine, u 2A i 2B, s time da znači 2A se kaže da je to vjerojatni karcinogen u ljudi, a 2B je mogući karcinogen u ljudi, što pokazuje eto nekakvu možda finu razliku količini dokaza. Jel? Znači, ako je nešto u 2A, onda imamo nešto više dokaza koje bi upućivali prema kancerogenom efektu, a 2B ih ima manje. Jel? Skupine 3 i 4 su znači skupine koje nemaju nikakvih dokaza, informacija o kancerogenosti. Znate li možda još neke tvari, hranu ili tako koje spadaju u tu 2B kategoriju? Da možda malo približimo našim zanimljivo, recimo u 2B kategoriji se nalazi crna kava i nalaze se neke vrste ukiseljenog povrća po azijskim receptima. Ne zato da bi, dakle to ne govorim zato da bi smanjio nekakav utisak, nego jednostavno zato što je to činjenica. Dakle, 2B može biti opasno, ali nije. Pa ja bih možda ovako rekla i tako mislim da nekako postoje i nekakvi navodi Svjetske zdravstvene organizacije i drugih eksperata po radovima. Svjetska zdravstvena organizacija je zapravo tu klasifikaciju postavila kao mjeru predostrožnosti i ja mislim da je inače stavlja kao mjeru predostrožnosti. Znači mi nemamo dovoljno podataka, ali imamo neke studije koje govore u prilog tome, koje nisu dobre, koje metodološki nisu dobre, nisu dovoljne da bi mogli imati nekakvu sigurnu informaciju, ali ne možemo je zanemariti. S obzirom na to da je izloženost ovoj vrsti elektromagnetskih valova sve veća,
svakodnevna pojava i da su tim valovima izložene sve mlađe dobne skupine. Dakle, sve mu znači, to, je, to treba shvatiti kao jedan mig stanovništvu da bude oprezniji. Barem do tada dok se ne skupe dodatne informacije koje će ili opovrgnuti cijelu priču ili će ju baciti na, na višu razinu. Potvrditi. Osim na FER-u, posjetili smo i Institut za medicinska istraživanja i medicinu rada gdje se provode ispitivanja biološkog učinka elektromagnetskog zračenja. Biološki učinci neionizirajućeg zračenja mogu se podijeliti u dvije kategorije, termički i netermički. Termički se učinci očituju u povišenju temperature organizma, no nemaju kumulativni učinak, to jest nema dokaza o njihovu nakupljanju u organizmu ili o dugoročnom odgovoru organizma. Netermički učinci opaženi su u in vivo i in vitro istraživanjima na različitim razinama biološke složenosti, od molekula do organizma. Mehanizmi njihova djelovanja još nisu razjašnjeni i u fazi su istraživanja. Mi radimo zapravo upravo tako, ta istraživanja koja su vezana za netermalne učinke. I mi recimo radimo istraživanja koja su vezana na nivou stanice i unutar staničnim strukturama. Znači mi istražujemo znači, da li dolazi u slučaju znači, njih netermalnih razina, da li dolazi do nekakvih promjena unutar stanice. Postupak počinje nasađivanjem stanica u mikrotitarske pločice. Nakon toga se stanice stavljaju u takozvanu CO2 komoru, gdje rastu 24 sata. Stanice se zatim tretiraju određenom količinom zračenja, ovisno o istraživanju. Nakon što smo obavili zračenje evo, stanica, stanice zapravo dalje stavljamo u postupak kojim ćemo tvrditi šta se s njima dogodilo. Znači, ovisno o metode koje ćemo koristiti, može se znači, odrediti ili da li je, su došli do promjene na fluorescenciji, da li je do, došlo do promjene u viabilnosti stanica, a kod nas u laboratoriji najčešće koristimo u biti uređaj koji se zove čitač mikrotitarskih pločica, takozvani Viktor. Na Viktoru, to jest na čitaču mikrotitarskih pločica mi možemo odrediti razno razne parametre, znači od viabilnosti same stanične kulture, pojavnosti zapravo oksidativnog stresa u staničnoj kulturi, možemo znači odrediti oksidirane proteine u samim stanicama, znači to je jedno recimo klasična ELISA. Znači između ostalog smo istraživali utjecaj na stanične strukture mikrotubulskih, to je citoskeletnih vlakana u samoj stanici. Mi smo utvrdili da u nekim okolnostima dolazi do promjene razno raznih staničnih struktura. Međutim, to jesu statističke značajnosti koje su se javile, međutim, pitanje da li je to biološki značajno je i dalje predmet debate. Znači, nismo sigurni da li je to od ikakve biološke značajnosti za pogotovo za čovjeka i čovjekovo zdravlje. Primarius Madsen, narađene su i brojne epidemiološke studije utjecaju mobitela na zdravlje ljudi. Što su te studije pokazali? Jesu, stvarno ima jako puno studija. Istraživani su, dakle, vrlo široki dijapazon mogućih učinaka. Od recimo poremećaja srčanog ritma, od poremećaja u lučenju određenih hormona, poremećaja sluha, nekih poremećaja u radu živaca, znači nekih neuroloških poremećaja. Međutim, sve to što sam nabrojila, znači stvarno nije dalo nikakvih pozitivnih naznaka djelovanja. Ono što se naravno najviše istraživalo su različiti kancerogeni učinci, dominantno vezano uz karcinome glave i vrata, odnosno mozga. A išlo se za tim, znači da budući da držimo mobitele na uhu, da onda tu imamo i najveći intenzitet zračenja, jel, najveću snagu dobivamo u tom području. I zapravo, kad razgovaramo o toj klasifikaciji 2B i studijama koje su pokazale nekakve pozitivne rezultate, onda se zapravo ta klasifikacija temeljila upravo na studijama koje su rađene vezano uz kancerogenost i pojavnost nekih vrsta tumora mozga. Dakle, tu imamo nešto pozitivnih rezultata, oni nisu pouzdani,
još jedan put moram reći, metodološki su zapravo studije dosta loše, naročito vezano uz zapravo mjerenje te izloženosti. Mi zapravo nemamo egzaktnu mjeru čemu su i koliko su ti ljudi zapravo izloženi. Međutim, eto, ima nekakvih podataka koji pokazuju da što duže koristimo mobitele i što ljudi iskazuju intenzivnije korištenje, znači više sati u danu, da je onda taj rizik za pojavu nekih vrsta tumora raste, tako blago recimo raste. A što je sa onim nošenjem mobitela u džepu i plodnosti kod muškaraca? Je li to povezano? Da, ispitivane su reproduktivne funkcije i eventualni poremećaj reproduktivnih funkcija, isto tako i pojava karcinoma testisa pri ovim razinama zračenja, međutim nisu dobiveni nikakvi pozitivni rezultati. Jedno od pitanja koje gledatelji često postavljaju je ako postoji bilo kakav rizik u vezi tih baznih stanica, zašto ne bi te bazne stanice stavili negdje izvan naselja? Bazne stanice moraju biti tamo gdje su korisnici. Korisnici su, dakle, opća populacija. Prema tome, da biste osigurali zadovoljavajuće pokrivanje signala, dakle kvalitetu usluge, to znači kvaliteta razgovor, brzi pristup internetu, dakle sve ostalo što nam omogućavaju pokretne komunikacije, morate imati dovoljnu razinu signala i morate imati, dakle, baznu postaju koja će pokriti, dakle, svoj dio, da kažemo, geografske površine. Inače, čitav sustav je strukturiran tako da se ćelija slaže do ćelije, u središtu ćelije je idealno postavljena bazna postaja. Recimo, ako uzmemo primjer Zagreba, vršna opterećenja, recimo subota, je oko Jelačićevog trga, dakle tamo ima najviše ljudi, prema tome najviše poziva se ostvaruje, znači negdje između 10 i 12 i 1 sat. Dakle, da tamo ostvarite svim, dakle, korisnicima mogućnost da razgovaraju na mobitel, da surfaju, morate postaviti dovoljan broj baznih postaja, dakle ne samo dovoljno signala, nego morate imati dovoljan kapacitet. Tako nešto ne bi bilo moguće napraviti da su bazne postaje razmještene po rubnom prstenu grada Zagreba. Onda centar Zagreba ne bi imao nikakvu pokrivenost signalom, dakle mobitel bi bio kao da nosite ciglu u džepu. Spomenuli ste još jednu stvar, kod mobitela da on zrači jače što je udaljeniji od bazne stanice. Tako je, to je točno. Naime, mobitel ima mogućnost upravljanja zračenom snagom. U trenutku uspostavljanja poziva, dakle, mobitel će zračiti maksimalnom snagom da se on javi baznoj postaji i da se uspostavi, dakle, mjerenje udaljenosti, odnosno mjerenje kvalitete signala. Nakon toga se snaga smanjuje na minimalnu potrebnu razinu da se ostvari komunikacija sa danom baznom postajom. Na taj način, dakle, mobitel kao prvo štiti nas kao korisnika. Dakle, što je bazna postaja bliže, to ćemo biti, dakle, mobitel će manje zračiti, dakle, manje energije će se apsorbirati u našem tijelu. A druga važna stvar je u tome da će se produžiti vijek trajanja baterije. Dakle, to je isto jedna važna stavka. Dakle, što je moguće manje zračite, šaljete, dakle, emitirate snagu, to manje će se baterija trošiti. I imat će, dakle, mobitel će rijeđe trebati puniti. Spominjali smo, dakle, potencijalno tumorska oboljenja, međutim, javljaju se neki ljudi koji tvrde da su preosjetljivi na elektromagnetsko zračenje. Kako vi to tumačite? Točno, javljaju se ljudi koji govore da imaju zapravo najviše kognitivne i neurološke simptome, nespecifične, koje pripisuju izloženosti elektromagnetskom zračenju. Pod tim najčešće se spominju, znači, nekakvi poremećaji koncentracije, pamćenja, pažnje, onda razvoj glavobolje, vrtoglavice, recimo svrbeža kože, poremećaj spavanja. Znači, to su sve nekakvi simptomi koje ljudi pripisuju, neki ljudi pripisuju izloženosti elektromagnetskom zračenju. I, kao što sam rekla, znači, epidemiološke studije su rađene i sa tog aspekta. I tu imamo i kvalitetnijih metodoloških studija koje su napravljene kao dvostruko slijepi pokusi. Znači, niti ispitanici, niti ispitivači nisu znali u kom času se intenzitet elektromagnetskog zračenja mijenja. To je dosta objektivno onda pokazalo da zapravo ti subjektivni simptomi se niti ne pojavljuju, niti ne pogoršavaju u sukladnosti sa promjenom intenziteta elektromagnetskog zračenja. Nekako
taj termin elektromagnetske preosjetljivosti, jel, koji se susreće u literaturi, nekako se stavlja uz bok sa drugim modernim sindromima, kao što je recimo sindrom bolesnih zgrada, sindrom višestruke kemijske preosjetljivosti, gdje slične simptome ljudi navode, ali zbog izloženosti, odnosno pripisuju to izloženosti recimo kemikalijama ili nekakvim mikroklimatskim efektima u modernim zgradama. I u tim sindromima se, znači, nije uspjelo pronaći nekakav objektivni parametar u tkivima ili u funkciji tkiva ili organa čovjeka koji bi podupro pojavu tih nespecifičnih simptoma. Ono što se najčešće nalazi kao povezanost sa tim simptomima jest zapravo povezanost sa nekim karakteristikama, psihologijskim karakteristikama ličnosti, najčešće sa razinom emocionalne stabilnosti, odnosno sa zapravo razinom neuroticizma. No sad, dozvolimo da su naše mogućnosti medicinske dijagnostike takve kakve jesu i da su ograničene na ovu razinu na kojoj jesu i da mi možda nekakve fine funkcionalne promjene zapravo njima ne možemo otkriti, a koje možda ti ljudi zaista imaju. Profesore Bonifačiću, vi ste isto spominjali u pripremi ove emisije neke slučajeve koji su zvučali kao ovaj dvostruki slijepi test. Gledajte, i postoje, dakle, više slučajeva, u nekima sam i sam bio svjedok. I druge sam čuo, dakle, od kolega u kojima nemam razloga sumnja, dakle, u njihovu riječ, dakle, da su se određeni simptomi javljali, dakle, samim postavljanjem stupa za baznu postaju ili postavljanjem antena na kojima nije bio niti priključeno odašiljač. Od, dakle, glavobolja do, ne znam, da su krave prestale davati mlijeko, kokoši prestale nesti jaja i tako dalje i tako dalje. Dakle, neke stvari koje jednostavno nije bilo mikrovalova u tom promatranim objektima, a ljudi su pripisali, dakle, nekakve pojave da se dešavaju i to su pripisali mikrovalovima, kojih naravno nije bilo. Da, to je vrlo zanimljivo. Postoji određena priča, neki ljudi kažu da mogu osjetiti mikrovalo, odnosno elektromagnetsko zračenje tih vrlo niskih intenziteta. Što o tome mislite? To me zvuči kao neki fenomen, X-men. Gledajte, to koliko ja znam, nije potvrđeno, međutim, ne mogu kategorički reći da to nije moguće. Svjetska zdravstvena organizacija daje nekakav podatak o preosjetljivosti, što je kolegica Macan govorila, dakle, da se radi o nekakvih 4-5 ljudi na milijun. Možda ih ima i više, ali, dakle, u općoj populaciji, naravno, to je strašno kad ste vi taj čovjek koji ima probleme. To je jako strašno za vas, je to ono 100% stopostotni problem. Ne? Ali, dakle, ovakvu nekakvu preosjetljivost i nemogućnost osjećanja elektromagnetskih valova, odnosno mikrovalova, ne bih mogao, dakle, decidirano reći ili moguće ili nije. Razumijem. Još jedno samo kratko pitanje za kraj. U javnosti se dosta spominju ovi neki naljepnice, čipovi koji se možda naljepe na mobitel i onda oni smanjuju zračenje mobitela. Koji je vaš komentar na to? Ma gledajte, to je po meni beskrupulozno zarađivanje na zabrinutosti ljudi. Ako vi pomoću nečega, recimo da i možete smanjiti zračenje mobitela, rekli smo mobitel sam povećava svoju izlaznu snagu da ostvari komunikaciju sa baznom postajom. Dakle, da vi smanjite nekakvo zračenje, mobitel će povećati svoju snagu, dakle, on mora ostvariti vezu sa baznom postajom. A još što se tiče, dakle, tih različitih uređaja, na fakultetu smo dobili, dakle, više različitih uzoraka, dakle, od ljudi koji su to željeli uvoziti, prodavati i tako dalje, sa različitim certifikatima, dakle, iz cijeloga svijeta, iz Amerike, iz Japana i slično, dakle, sa nekakvim nazivima laboratorija i slično. Mi smo, naravno, pokušali replicirati te rezultate prema danoj metodologiji, međutim, nikakvi rezultati nisu bili uočeni, dakle, nikakvog efekta. Hvala vam puno na gostovanju u ovoj emisiji i želim vam puno uspjeha u daljem znanstvenom radu. To je bilo to, Marko. Sljedeći put imamo olimpice, ali ne sportske, nego znanstvene olimpice koje nas svake godine razvesele brojnim medaljama koje osvajaju. Tko su oni, kako se pripremaju i koji problemi se nalaze na putu, o svemu tome sljedeći četvrtak. Vidimo se za tjedan dana. Doviđenja.